Arbitražni sud Moskovskog okruga donio je pravosnažnu odluku kojom se potvrđuje odluka drugostepenog suda o nezakonitom oduzimanju licence za rad Atlas Banci Moskva. I današnja odluka suda u trećem stepenu, kao i odluka drugostepenog suda iz februara, je velika satisfakcija za Atlas Banku, jer je dokazano da je odluka Centralne banke Rusije iz maja 2014. godine bila pravno neutemeljena i nije bila srazmjerna uočenim nepravilnostima prilikom tadašnje kontrole poslovanja. Atlas Banka naglašava da je ovo prvi slučaj da je neka od banaka pred nadležnim sudskim instancama stavila van snage odluku o suspenziji licence, a samo je tokom 2014. oduzeto ili suspendovano 92 licence. To govori u prilog svim argumentima da Atlas Banka Moskva nije učestvovala u aktivnostima koje su je stavljene na teret, a što je mnogo puta do sada javno saopštavano. U banci očekuju da će nakon odluke arbitražnog suda u Moskvi u najkraćem roku preuzeti upravljanje bankom od administratora, u čijoj je do sada nadležnosti bila cjelokupna aktiva banke. Također, za očekivati je da organi Centralne banke Rusije neće praviti opstrukcije u ovom procesu, kao ni nakon finalizacije razgovora o prodaji banke ili ulasku strateškog partnera, o čemu se trenutno intenzivno pregovara. Prema njihovim riječima, uskoro će biti donijeta i definitivna odluka o načinu na koji će Atlas Banka i Atlas Grupa tražiti satisfakciju za reputacionu štetu koja im je nanijeta ovakvim neutemeljenim i neopravdanim dovođenjem u vezu sa aktivnostima koje nijesu i nikad neće biti u poslovnom duhu koji je razvijala u prethodnih nekoliko decenija na međunarodnom i domaćem planu. Ova vijest zastupljena je i u većini ruskih medija. Vedomosti pišu da su vlasnici banke još jednom dobili sudski proces protiv Centralne banke Rusije. Dodaje se da prema njihovim saznanjima grupa ne namjerava da nastavi sa biznisom u Rusiji, nego da banku proda konzorcijumu srpskih preduzetnika i ruskih finansista. Komersant kratko konstatuje da je sud u trećem stepenu ostavio bez izmjene presudu drugostepenog suda o nezakonitosti oduzimanja licence. Zaključuje da je predstavnik Atlas banke potvrdio da će se nakon preuzimanja kontrole nad bankom tražiti povraćaj licence od Centralne banke Rusije.